Institut Vinča kao institut od izuzetne tradicije, dakle ima dugu istoriju od 7 decenija, svojim rezultatima, svojim aktivnostima kako na nacionalnom, tako i međunarodnom nivou, rezultatima koji su od svetskog značaja, dali su izuzetan doprinos ne samo ovoj nacionalnoj baštini, nego i celokupnoj svetskoj baštini. Kao dokaz tome su upravo aktivnosti saradnika instituta i u ovom periodu globalne pandemije, kada je institut radio sve vreme u kontinuitetu i dalje radi. Saradnici instituta su angažovani u borbi protiv COVID-19 sa različitih aspekata i na različitom nivou. Međutim, ja bih posebno istakla program, integralni program koji se odnosi na zaštitu životne sredine i zdravlja, jer u okviru tog programa naša laboratorija za zaštitu od zračenja, koja ima različite ovlašćenja i sertifikate, upravo se bavi ličnom dozimetrijom i merenjem ambijentalnog zračenja, što je veoma značajno za zdravstvo. Sasvim je jasno da u ovom periodu pandemije, kada imamo jako veliki broj obolelih pacijenata, nažalost, kada je prisutna upala pluća i kada je neophodno u okviru dijagnostike koristiti aparate, rentgene i skenere, da kontrolisanje i lične dozimetrije kao i ambijentalne doze zračenja u zdravstvenim ustanovama je nešto što je neophodnost, odnosno što je nužnost. I naravno, Vinča odgovara svim tim zadacima.